Sudija Nadara Brenović odbila predloge odbrane vezane za izdvajanje iz spisa dokaza koji su vezani za vještačenje mobilnog telefona Vesne Medenice. Naime, odbrana imala primetbu u tom dijelu jer je smatrala da je to vještačenje koje je obavljeno u Agenciji za nacionalnu bezbednost urađeno suprotno odredbama zakonika o krivičnom postupku, da je urađeno od strane neovlašćenog lica i da taj nalaz suprotno odredbama zakonika o krivičnom postupku nije potpisan od lica koja su ga radila. To je bio jedan od predloga, međutim, sudija Rabrenović je danas našla da je takav predlog neosnovan. Po mišljenju suda, taj nalaz je urađen u skladu sa zakonskom procedurom i upravo je odbila predlog odbrane. Naravno, nakon toga izjašnjenje od strane suda, drugi branilac okrivljene Milice Milosavljević-Vlaković je tražio odlaganje glavnog pretresa, budući da mu je bilo potrebno određeno vrijeme kako bi se pripremio za sljedeći glavni pretres, imajući u vidu ovako izjašnjenje sudije Nade Rabrenović. Budući da je glavni pretres zakazan za 10 dana, sud je našao da je takav predlog opravdan i odložio je današnji glavni pretres. Dakle, suštinski nije se puno izgubilo, to je 10 dana. Odbrani treba određeno vrijeme kako bi se pripremila za sljedeće predloge i za glavni pretres i to je danas završeno na način što će se glavni pretres održati 20. februara, dakle za 10 dana. Pomenuli ste također da je telefon kao dokaz kontaminiran. Recite mi, jeste li dobijali vi neku potvrdu ko je zapravo izbrisao te aplikacije? Pa vi ste bili prisutni na prošlom glavnom pretresu gdje je specijalni tužilac tvrdio da imaju pouzdana saznanja da je u trenutku kada je Vesna Medenica lišena slobode i dovedena u prostorije Centra bezbjednosti i kada je oduzet mobilni telefon, neko od službenika uprave policije zloupotrijebio taj telefon i obrisao određene aplikacije sa tog telefona. Naravno, to je nama poslužilo da u postupku koji će slijediti stavimo određeni predlog, jer smatramo da je takav jedan dokaz kontaminiran, odnosno sama činjenica što je neko neovlašćeno zloupotrijebio taj aparat telefonski i brisao određene aplikacije dovodi u sumnju validnost takvog jednog dokaza, ali o tom potom imat ćemo mogućnost da na sljedećem pretresu obrazložimo i predložimo izjašnjenje suda na takav stav, odnosno na takvo činjenično stanje koje se očigledno desilo nezakonito. Ja sam apsolutno ubeđen da specijalno tužilaštvo obraza svoga radi mora pronaći lice koje je to uradilo i da se pokaže javnosti da ipak nije to postojala neka zla namjera, ako je zaista nije bilo, ali je zaista problematično i čudno da je aparat Vesne Medenice, bivše predsjednice Vrhovnog suda, dok se nalazi u prostorijama Centra bezbednosti, bio u rukama nekog koje je problematičan i koje je zloupotrijebio svoje službena ovlašćenja. Recite mi još jedno, u koliko sati je tačno uhapšena? E sad, ovdje ako me možete vjerovati, nemam previše informacija o tome, okupiran sam predmetima, to je relativno za mene ovog trenutka činjenica koja nema toliku težinu, ima u spisima predmeta, znam da je to bilo negdje u kasnim večernjim satima. Ona je tada privedena. Privedena, kad je lišena slobode, ne, kad je lišena slobode, ne znam tačno, da li je nekoliko sati posle privođenja, nemam ovog trenutka tu informaciju jer nisam bio spreman za da je pribavim, odnosno da se obnovim do glavnog pretresa, jer sam imao nekih prečih poslova u tom predmetu.